Najboljim takmičarima iz istorije priznanja za trud i uspeh želeli su da ukažu članovi aktiva nastavnika istorije Pirotskog okruga i Udruženja istoričara Pirota, kao i predstavnici Istorijskog arhiva u Pirotu. Diplome i prigodne nagrade dobilo je 9 učenika srednjih škola iz okruga. Ja sam osvojila 2. mesto na opštinskom takmičenju prošle godine, ali zbog korone se nije nastavilo, pa su nam sada uručili nagrade. I jedino mogu da kažem da mi je veoma drago što su doveli učenike u arhivu. Osvojila sam 2. mesto na državnom takmičenju za istoriju ove godine. U Šapcu je bilo održano. Podvek mi je bilo zanimljivo da učimo o prošlim događajima i o raznim ličnostima. Na opštinskim takmičenjima ove godine učestvovalo je više od 50 učenika. 16 se plasiralo na okružno, a 4 su se takmičila na državnom nivou. Učenici pirotskih srednjih škola u kontinuitetu osvajaju jedno od prva 3 mesta na državnim takmičenjima. Istorijska škola, možemo da kažemo, pirotskog okruga, zahvaljujući vrednim mojim kolegama, nastavnicima u pirotskim srednjim školama, svake godine sa učenicima beleži zapažene rezultate. Naša ideja je da u saradnji sa institucijama kao što je Istorijski arhiv u Pirotu promovišemo nastavu istorije. Da učinimo neki iskorak u smislu afirmacije svega ovoga što se radi i dodele neke vrste skromnih priznanja i nagrada, s obzirom da smo svedoci da nagrađivanje uspešnih učenika nije baš neka jača strana celog ovog našeg sistema, pa smo se mi odlučili da to napravimo kao prvi korak, a naredne godine smo na stanovištu da bi bilo izuzetno dobro da se ovde pojave i učenici osnovne škole. Zaposleni u Istorijskom arhivu u Pirotu pružat će i u buduće pomoć mladim istraživačima i istoričarima. Ovde se čuva istorija, ovde se piše istoriografija i ovi učenici, nadam se, nakon završetka svojih škola, da će također nakon toga naći ovde svoje mesto za neka svoja dalja istraživanja i svoj rad. U tom kontekstu Istorijski arhiv priprema za narednu godinu i malu radionicu istraživanja. Polaznici radionica u arhivu pohađaće obuke o načinu istraživanja u ovoj ustanovi i pisanju naučnih radova iz istorije.